Sarajevo, kao glavni grad Bosne i Hercegovine, prije dva dana bio je najzagađeniji grad u svijetu. Trend zagađenja se, nažalost, i dalje nastavlja. Razmatruju se mjere kojima se zagađenost smanjila. O zagađenosti, politici, o ostavljenim projektima, ali i o turističkim potencijalima kantona Sarajevo, u emisiji Dobar dan Bosne i Hercegovine u studiju imamo još uvijek aktualnog premijera, gospodin Adem Zolj. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer i hvala na poziv. Gospodine Zolj, zrak u Sarajevu je opasan po zdravlje ljudi. Šta se poduzima da se to promijeni u ovih nekoliko dana? Dobro, evo upravo sad zasjeda operativni štab. Znači, vlade kantona Sarajeva na predlog stručnog tima će se izjasniti ovaj operativni štab, predložiti mjere vladi kantona, odnosno sutra će se izjasniti i pred Skupštinom kantona Sarajeva, predložiti neke mjere. Naravno, imamo mi tu i odluku o zaštiti zraka, kao imamo i ovaj plan ovih mjera. Zavisi znači od ovog prijedloga koji će biti, onda ćemo učiniti neke mjere. Imate ovdje one mjere koje se mogu učiniti odmah u roku dva dana, a imate one koje sigurno zahtijevaju jedan određeni period. Do sada ova pokazatelj su rekli da je to negdje 50% zagađenosti zbog saobraćaja, a 50% su neki drugi razlozi. Naravno, svaki taj segment ima neke svoje mjere, imaju dugoročne, naročito iz oblasti saobraćaja, a mogu i one imati jedan kratkoročni period, a to je onaj obustava saobraćaja za pojedina vozila. Dakle, govorimo o sistemu par ne par, jel? Ja ne bih se pridržavao tog par i ne par, mislim da je to prevaziđen jedan sistem. Mada je ono ovome pravilniku predviđeno, ali mislim da je adekvatniji ono evropski, već i u Madridu i Berlinu, imate tu primjenu da se od ekonorme, zavisi od ekonorme, euro 1, 2, eventualno 3 vozila izostavi saobraćaj. Time se postiže neki efekat. Naravno, forsirajući onda i javni prevoz, evo na primjer i prevoz učenika i svega i zaposlenih ljudi da se forsira javni prevoz. Pa jedna mjera može biti i besplatan javni prevoz, zašto ne? Gospodine Zolj, ovo nije problem koji je, dakle, samo ove godine. Više godina Sarajevo ima taj problem da se u mjesecima, decembru i januaru, upravo stvara ovakav problem zagađenosti. Da li u posljednji nekoliko godina rađeno sistemski da se to promijeni? Mislim da su poduzimane do sada ad hoc neke mjere. Evo i ove normativi, ove mjere koje su predviđene, u januaru 2017. godine. Znači, kada se kod nas nešto desi, onda počnemo raspravljati o tome. Ja bih volio da se o ovoj tematici uvijek raspravljaju u julu mjesecu. Vlada kantona je, evo kako sam ja došao, se kaže za premijera kantona, poduzeo sam neke mjere dugoročne koje će biti vezano za nabavku vozila koje ispunjavaju ove ekonorme. Naprimjer, već naredne godine trebalo bi da se izvrši nabavka novih vozila i za javni gradski prijevoz, osim tramvaja, trolejbusa i autobusa, naravno, autobusa na plin. Znači, to su nekakve mjere koje će postići efekat nešto kasnije. Mislim, ako su dugoročne mjere, možemo reći, one su već iduće godine, tako da i ne možemo smatrati dugoročnim mjerama. Gospodine premijeru, situacija je poprilično alarmantna, ali da li će ona uticati na to da se prekine nastava u osnovnim, eventualno srednjim školama, budući da se radi o najranjivijim kategorijama djece? Operativni štab na osnovu pokazatelja, znači mjerenja nečistoće zraka, će nam predložiti određene mjere. Da li je to obustava nastave? Mislim da ona nije prošli put kad je to urađeno, nije pokazala neke mjere. Jer roditelji su tražili ipak da se djeca opet idu u školu, jer one odlaze na posao, a djeca izlaze vani. I to nije se pokazalo kao dobra mjera. Ni ova, eto, nesretna mjera 25. decembra 2017. dana Božića, što je bio par i nepar, isto nije pokazala neke određene mjere. Ali utvrđivanje i predlog mjera se radi na osnovu analize od zagađenosti od 3 dana. Znači, u 24 sata, ako se ove normativi, ako bude zagađenost veća, onda se predlažu neke mjere. Imate, kažem, evo, ima predloženo u ovim planovima, ima finih mjera koje se mogu realizirati, ali što se tiče nekakvih aktivnosti, ja sam predvidio, da naravno nije teško predvidjeti kako živi u Sarajevu, da će u ovim mjesecima, decembru i januaru, doći do zagađenja. Mi smo dali već davno nalog Upravi za inspekcijske poslove da izvrši kontrolu. Znači, koje gorivo se koristi, je li čvrsto ili tečno gorivo za zagrijavanje, kotlovnice da se obiđu, sve to da se izvrši kontrola jedna dobra.
E sad, ne može se u nekim naseljima, nije dobra socijalna struktura kod nas stanovništva, ne možete represivnim mjerama poduzimati neke aktivnosti. Zato smo mi obezbijedili novac za pomoć, znači u kupovini i kupovini ovog ogrjevnog materijala, a to ide preko Ministarstva za boračka pitanja i Ministarstva za rad socijalnu politiku. E sad, tu smo odlučili, zato što dolazi do zloupotrebe tog novca, odlučili smo da znači, mi nabavljamo to. Znači, u ime vlade kantona neko će nabavljati i dostavljati ovim socijalno ugroženim slučajima. Spomenuli ste da je u toku, odnosno da zasjeda operativni štab po pitanju zagađenosti, ali isto tako sutra zasjeda i Skupština kantona Sarajevo, kada će također razmatrati ovu temu. Šta očekujete, kakve će mjere oni sutra donijeti? Ovako, ja sam baš i razgovarao sa predstavnicima operativnog štaba. Rekao, upozorio da se izvrši prvo jedna prezentacija. Sastav zastupnika je raznolik. Mislim, koliko da se dobro to objasni ljudima, zastupnicima u Skupštini, pa da onda čujemo i neki predlog mjera. Ali sam rekao i također ovom operativnom štabu i ovom stručnom timu da se pripreme određeni zaključci koji bi se usvojili sutra na Skupštini i onaj koji bi se veoma brzo mogli poduzeti koje mjere. Svakako ćemo govoriti u buduće o ovim temama, pogotovo sutra ćemo pratiti Skupštinu kantona Sarajevo, a svakako danas nam je zanimljivo i politička situacija u kantonu Sarajevo. Evo, kao što smo mogli vidjeti na početku emisije, 6 stranaka je dalo svoj potpis za zajedničku koaliciju. Novi mandatar za sastav vlade bit će Edin Forto. Da li smatrate da ovako heterogena grupa 6 stranaka može biti efikasna za sve građane kantona Sarajevo? Ja nisam iskreno optimist. Pretpostavljam da će biti ne jedan premijer kantona, nego dva premijera kantona istovremeno će biti, obnašati tu funkciju. A osim toga, mislim da će u prvoj fazi, ako bude izabrano, znači Skupština to potvrdi, da će u prvoj fazi biti optužbi na račun stare vlade, mada ja to kažem, ima zastupnika sada koji su učestvovali u staroj vladi. To je prva ta faza, pa onda kadrovska problematika gdje će doći do nekakvih očito sukoba. Ja pretpostavljam to, možda ne na ministarskim mjestima, ali kasnije. Znači, opet će krivit se stara vlada. Druga faza će biti o nekakvim projektima da će se govoriti. I treća faza je negdje oko, ja mislim, Ramazanskog bajrama kad će se zahvaliti i otići s vlasti. Evo, nekako ste natuknili moje sljedeće pitanje, a to je da obično nova vlast koja dolazi za sve ono što je negativno krivi ovu prethodnu vlast, a evo upravo prilike da kažete šta je ono što ste vi ostavili, odnosno kao odlazeća vlada, u amanet novoj vlasti, koji su to projekti i šta je to zapravo što je ostavljeno na teret, rečemo pozitivni ili negativni, budućoj vlasti? Prvo da kažem, mi smo stvarno, ovo je najveći budžet koji je do sada planirana na području kantona Sarajevo. Ostavili smo mogućnost da ova parlamentarna većina mogla je da stavi na dnevni red Skupštine. Evo sutra mogao je biti nacrt budžeta. Da ga izglasaju, da održi se javna rasprava negdje do 20. decembra i da se do kraja godine usvoji. Očito, ne znam, poštujući ove rokove, sada neće to biti do kraja decembra. Onda se mogu stvoriti neki problemi oko privremenog finansiranja, oko isplaćivanja plata i drugih nekakvih obaveza. Ono što mi ostavljamo im projekte, ostavljamo im obezbeđene financijska sredstva, kredita EBRD-a, povećane predviđene kapitalne projekte u budžetu. Možda je malo i strah ovih ljudi, pa neće tek tako da se prihvate što prije dužnosti, nego da dobro analiziraju te projekte. Ima dosta kapitalnih projekata, od vodosnadbivanja, Grasa, kažem vam, saobraćajne infrastrukture, dosta tih projekata kapitalnih ostavljamo. Naravno, povećali smo i socijalna izdvajanja za ugrožene kategorije. Mogu se pohvaliti, nama nije bitno ko će, ja tu uvijek kažem, presjecati vrpcu, samo neka ih realiziraju. Ostavljamo i projektnu dokumentaciju, ostavimo i novac. Da sam ja to dočekao u aprilu mjesecu, bilo bi mnogo više. Hoćete li kažete, ima li novca u kantonu? Je li budžet likvidan? Jeste. Ima novca dovoljno. On je isplaniran, baš dobro isplaniran i svi oni kolektivni ugovori koje je potpisala vlada kantona mogu se realizirati. Imalo je nekih kod sindikata osnovnog obrazovanja i predškolskog obrazovanja, imale su neke
članovi tog kolektivnog ugovora koji nisu povoljni, nisu ekonomski opravdani, bili za vladu kantona, ali su potpisani. Možda će oni biti predmet neke istrage, ali sada kad povećanjem osnovice plate, nepotrebna su ta dodatna izdvajanja. Gospodine Zoli, malo ćemo i o pozitivnim stvarima, tačnije ono što se dešava u kantonu Sarajevo posljednjih nekoliko godina, a to je jedan turistički bum. Svake godine sve više i više turista iz cijelog svijeta dolaze u Sarajevo. Imamo li mi kapaciteta, kako institucionalni, tako i privatni, da pratimo ovu turističku granu, privrednu granu? Bilo je dosta problema oko turističke zajednice. Sada se uspostavila, ne onakvom brzinom kojom bi ja želio da se uspostavi to, ali mislim da će, barem od strane vlade, će se tražiti ubrzano formiranje ove turističke zajednice u svim kapacitetima. Ja sam baš danas imao razgovor sa ministrom privrede i sa predstavnicima turističke zajednice, baš da saslušam programe koje, šta oni nude, šta su oni isplanirali. Imali su neke javne pozive, šta planiraju. Dosta tih projekata je po meni prihvatljivo. Imaće još jedan javni konkurs, tako da još nekih projekata, znači mogu prijaviti se ili neka društva iz kulture, sporta, informativnih agencija i svega da se prijave na tome. Jer treba što više propagande. Ja sam baš danas upozorio, počinje zimska sezona, krajem ovog mjeseca najavljen je ovaj veliki koncert. Trebalo bi sa ovih naših olimpijskih planina imati uživo emisije, javljanja. I sad evo, skakana gradonačelnik govori i sa Trbevića, ali sigurno sa Igmana i Belašnice. Da se pozivaju građani, jer bit će novih sadržaja sigurno, staze će biti bolje pripremljene. Ovo mi je nejasno šta je bilo ovaj vikend. Čujem i jednu i drugu verziju, ali evo, stanje je sada sređeno, tako da bi dobro bilo da se što više u marketing stavimo odlazak na planine. I možda premijeru samo za kraj, kratko, da nam prokomentarišete koji su to modeli i promocije domaćih turističkih resursa i potencijala. Ja sam na više, danas baš predlagao mnoge ideje, vidim da su naišli na odobravanje. Ima dosta tih ideja gdje se može ne samo na području kantona Sarajevo prezentirati turistima ovi naši znamenitosti od Bijele Tabije, pa evo kažem do Iliđe dole i kažem Boga mi i Tačina i Ilijaša, imamo šta pokazati. Ali nedostaje tog marketinga i nedostaje tih emisija koje će propagirati ovo naše ljepote. Ja sam imao čak jedan prijedlog da ovim našem bosanskom ratniku uradimo nekakve lutke likove sa ratnim uniformama ili sa nekim vitezima od Kulina Bana do naših dana, što se kaže, do pripadnika oružanih snaga, sa svim onim iz osmanskog perioda, iz austro-ugarskog perioda, partizana, pripadnika armije BiH i sve ostalo, da vidi se sa konjanicima, naravno. Da se to vidi kako smo mi bili i taj narod, što kaže, takva nam je usud, ovdje živimo, ovdje ćemo opstati. Gospodine Zolj, premijeru, hvala vam što ste izdvojili vaše vrijeme da govorite za Dobar dan BiH. Hvala vam na poziv. A mi ćemo svakako kao društveno odgovorna televizija i dalje promovisati Bosnu i Hercegovinu, promovisati sve turističke potencijale i tako nastaviti narednih godina. Hvala vam puno. Hvala vam.